Isto se rodi. Ovo istine se rodi, si mi živi zdrav. Šta se bojač? Za peč šalji odmah, blupite. Da. Dječak! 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 Ampermo. Odra. Le samo me auto je ti mjesto, si ne. Si vidio kad si nišao kada tvoju slika, pokazao si inač. Kad nije na brašnom krevetu. Jutro sam došao u 3 sata. Na brašnom krevetu. S njom? Da, s njim. S njim? A s njim? Pa ja sam jutro od Save i Vladimirke došao. U 3 sata. A oni nisu došli? Pa nisu. Kada će oni? Pa ne znam. Malo da se još nafatiraju. Važi. Važi. Najlepše konja je. Je? Da ti kaj. Pa i moj brat je najlepši. Polako. Verika! Pojatel zgrod. Vaj, da? Vojče!